Danas ćemo raditi anketiranje građana na temu bezbjednosti djece u saobraćaju. Projekat finansira Ministarstvo saobraćaja i pomorstva za 2023. godinu. Projekat nevladine organizacije Ronilački klub Tim Ajkula. Da li mi možete reći koliko su naša djeca danas bezbjedna u saobraćaju? Pa što se tiče vozača, sami oni su dosta obazrivi prema svim populacijama stanovništva, tako i prema maloj djeci. Tako da generalno ulice su dosta tijesne jer ima dosta saobraćaja, ali djeca se pridržavaju od malih nogu i oni prate na te prelaze kako će preći, a i sami vozači ne dozvoljavaju da budu brži nego što treba. Obavezno stanu kada je pešački prelaz da neko dijete pređe i tako dalje. Šta mislite, da li se naša djeca dovoljno edukuju o saobraćaju u školama, u osnovnoj školi? Pa šta znam, možda verovatno da ima tu neke edukacije od samih tih nastavnika, učitelja koji se bave tim temama. Nije mi poznato nešto baš posebno, ali mislim da od malih nogu treba djecu edukovati po tim pitanjima. Možete li nam reći koliko su naša djeca danas zaštićena i bezbjedna u saobraćaju i da li su naši pješački prelazi dobro obilježeni kao i svjetlosna signalizacija? Pa, ne znam, mislim da nisu dovoljno zaštićena djeca u saobraćaju, ne samo djeca nego i odrasli, da je potrebno malo povesti računa o signalizaciji. Većinom imamo na ulicama pješačke prelaze označene linije, ali većinom su izblijeđele od vremena i ajde u centru konkretno grada manje više i dobre su, ali u ruralnim nekim dijelovima i u prigradskim naseljima, ne samo u Bijelom Polju gdje se sada nalazimo, nego i u ostatku Crne Gore, kako sam primijetio, ili se ne primjećuju uopšte ili se slabo primjećuju, naročito noću i u predvečernjim satima. Tako da mislim da ne postoje zaštitne ograde, zaštitne barijere koje bi spriječile malu djecu da otrče za loptom ili u nekom drugom slučaju na ulicu, tako da ne daj Bože nastrada neko dijete. Znači, treba povesti malo računa o tome. Sad opet postoji dosta tu pitanja za i protiv kako to sprovesti, kako omogućiti nesmetanu komunikaciju ljudi i vozila, a istovremeno i zaštititi ne samo djecu nego i odrasle i uopšte i životinje na kraju krajeva. Tako da je to kompleksno pitanje koje treba riješiti, malo ozbiljnije se njime pozabaviti, ne samo kao što ste vi postavili da li jeste ili nije. A recite mi kakvi su prilaze školama, da li su dobro obilježeni, da li su tu djeca zaštićena i da li ste nekada primijetili možda saobraćajne policajce u blizini škole, pošto bi oni trebali da budu često tu i da pomažu djeci bezbjedni prelaz kao i u drugim zemljama Evropske unije? Pa ja lično kako sam primijetio u osnovnim školama, ne mogu da kažem srednje škole, stvarno nisam to primjećivao nešto, ali za osnovne škole, konkretno ovdje u Bijelom Polju, signalizacija, ajde, ne mogu da kažem da je dobra, ali dobra je kako može da bude. Postoje ti ležeći policajci, postoje vertikalna signalizacija, horizontalna signalizacija, saobraćajni znakovi su tu neki. Da li je dovoljno, da li nije, opet mislim da bi to trebalo kompetentna lica, znači saobraćajni inženjeri i drugi koji se time bave da odluče. Mislim da sad po onome što vidim, pošto su nama nisu velike srednje škole, su obično u nekim ušuškanim manjim naseljima, da i nije toliko strašno, možda jedino malo zeznuto kod škole u Rasovu. Tu već prava je ulica, ondje kod semafora ljudi često voze ondje dosta brzo. Mislim da tu treba povesti malo više računa na ovom području Bjelopoljskom, a za ostale osnovne škole mislim da je donekle dobro riješena signalizacija za djecu. Dobar dan. Dobar dan. Možete li mi reći koliko su naše djeca danas bezbjedne u saobraćaju, konkretno govorimo o Bijelom Polju, da li su na pješački prelazi dobro obilježeni, kako izgleda svjetlosna signalizacija i koliko naša opština ulaže u bezbjednost djece u saobraćaju? Svjetlosna signalizacija je dosta dobra, ali bezbjednost djece baš ne bih rekao od ovih trkača na našim putevima. Sad, kako će se to sve sankcionisati, ne znam. A definitivno mislim da nije baš neka velika bezbjednost, mada sreća da imaju roditelje koji su dosta odgovorni, pa sve, Bogu hvala, prolazi bez ikakvih problema. A kakvi su prilazi školama? Prilazi sa školama, pa
Primjetno je dosta policije, što mi se i sviđa na ulazu u školska dvorišta. S te strane mogu reći baš da sam zadovoljan jer su dosta odgovorni iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Svjetlosna signalizacija je na nekim mjestima prisutna, na nekim mjestima nije. Pješački prelazi su i ležeći policajci vidljivi, što tako po meni nekako je baš dosta to urađeno kako treba. A to govorite o gradskoj zoni, užoj gradskoj. Recite mi šta je sa selima? Da li su tamo baš djeca bezbjedna i da li su i policajci raspoređeni u seoskim školama? Nažalost, na to vam ne mogu odgovoriti jer se slabo krećem van naše opštine, ali vjerovatno, mislim, što je primjetno dosta da sa djecom dosta dolaze roditelji. Već danas ima dosta ljudi auta pa i doveze do škole i makar na neka mjesta gdje sam koliko toliko i zadesio se ponekad. Možete li mi reći da li su naše djeca bezbjedna danas u saobraćaju kada svaka druga osoba ima automobil? I da li su vozači savjesni prema djeci? Pa, tu i tamo jesu savjesni, pa nek šta, niko ne voli zgaziti mrava, ne dijete. Desi se svašta. Može se desiti nezgoda. A da li su prilaze školama dobri? Imali saobraćajni policajce pored škola? Pa to vam, Boga mi, ja sam stara. Moje su djeca odrasla, to vam ne mogu baš precizno reći, a je sigurno. Je sigurno što se sve dešava u školama, sve su to primijenili. Da li mi možete reći kako danas izgleda bezbjednost naše djece u saobraćaju? Pa, mogu vam reći da uopšte ne izgleda dobro. Znači, jer ima tako nesavjesnih vozača da je to strašno. Svaki dan sam tu baš posmatran, znači to je katastrofa. Pogotovo mlađi ljudi koji ne vode računa ni na pješačkom prelazu, niti bilo gdje. Znači, skoro sam imala iskustva, za malo sam dobila batine, što sam prešla na pješački prelaz. Znači, katastrofa. Da li bi možda trebalo onda pooštriti polaganje vozačkog ispita? Apsolutno sve. I policijske mere za saobraćaj, i polaganje vozačkog ispita i sve. Znači, naša djeca nisu bezbjedna, znači na osnovu onoga što vi vidite svakoga dana? Ne, apsolutno ne. A ima li dovoljno saobraćajnih policajaca pored škole? Šta znam, za školu sad ne mogu da vam garantujem jer nisam u toku, njih ima, ali sigurno ne mogu ni oni da stignu na svaku stranu. Recite mi kako izgledaju pješački prelazi, da li su dobro obilježeni, da li je ta saobraćajna signalizacija adekvatno urađena? Jeste, dobro su obilježeni. Apsolutno što se toga tiče nije problem. Problem je samo znači u pojedincima. Apsolutno ništa drugo.